Bošnjačko nacionalno vijeće organizovalo je promociju knjige Pljevaljsko muftijstvo od 1930. do 1936. godine. Autora doktora Nadira Dacića i to kao završni događaj u okviru obeležavanja 20. novembra Dana Sandžaka. U ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća na promociji je govorio predsjednik izvršnog odbora dr. Hasim Mekić, koji je tom prilikom naglasio da u novijoj istoriji naroda Sandžaka 20. novembar zauzima posebno mesto, jer je tog dana potvrđena jedna od važnijih historijskih činjenica da narodi Sandžaka nekoliko vekova žive u slozi, harmoniji i miru i žele zajednički graditi svoju budućnost. Bošnjaci su jedan od autohtonih naroda Sandžaka koji se danas susreće sa mnogobrojnim izazovima. Bošnjaci su narod koji ima mnogo nerešenih pitanja i nagomilanih problema u Srbiji i nezadovoljan je sa svojim položajem. Kao rešenje za sve nagomilane probleme i nepravedan i diskriminatorski odnos državnih organa prema nama, Bošnjačko nacionalno vijeće je u skladu sa zakonom pokrenulo inicijativu za uspostavljanje specijalnog statusa za Sandžak, koja predstavlja trajan i stabilan mehanizam za osiguranje prava Bošnjaka naroda na političku egzistenciju i nesmetan društveni i ekonomski razvoj, naglasio je Mekić. Na promociji su učešće uzeli i profesor dr. Husein Zvrko te profesor Mehmed Bajraktarević, a na kraju promocije obratio se i sam autor knjige dr. Nadir Dacić. Pljevaljsko muftijstvo u periodu od 1930. do 1936. godine bilo je deo organizacione strukture Islamske zajednice Kraljevine Jugoslavije i pokrivalo sever i zapad Sandžaka, dok su jug i istok bili u nadležnosti Novopazarskog muftije. Posebnost Pljevaljskog muftijstva za Bošnjake Sandžaka bilo je u tome što je ono, pored verskog života, imalo nadležnosti i u obrazovnom sistemu. Na čelu muftijstva, početkom 30. godina prošlog veka, dolazi Avnija Efendija Barjaktarević, jedan od najcenjenijih verskih vođa tog doba, koji je pored svog maternjeg bosanskog govorio i tri strana jezika. U tom periodu Sandžak prolazi kroz prosvetni razvoj. Za samo par godina širom Sandžaka je otvoreno desetine mekteba i medresa, a hiljade dece dobija osnovno obrazovanje, rekao je autor knjige Pljevaljsko muftijstvo 1930. do 1936. godine dr. Nadir Dacić.